Brian Walsh, koji je optužen za ubistvo Beograđanke Anne Walsh, priznao je da njegova majka Diana bila je u njihovoj kući 1. januara kada je Ana posljednji put viđena živa. To se zaključuje iz Brianovih zahteva za izlazak koje je predao lokalnoj policiji, a koje je američkim medijima otkrio šef policije Cohasset. Policija i tužilaštvo veruju da Brian Walsh je najvjerovatnije 1. januara u ranim jutarnjim satima presudio nesrećnoj Ani Walsh u iznajmljenoj kući u Cohassetu kod Bostona. Brian ju je prema mišljenju tužilaštva najpre ubio u kući, potom njeno telo raskomadao, a delo je bacio na nepoznate lokacije. Ipak šta se tačno događalo kobne noći i nekoliko narednih dana nije sasvim jasno. Fragmenti tog vremenskog perioda polako počinju da se sklapaju kako isplivavaju novi detalji o Brianovim aktivnostima kobnog dana. Šef policije Cohasset Bill Kigley otkrio je da Brian Walsh je 1. januara tražio da između 15 i 21 čas izađe iz kuće imajući u vidu da bio je pod elektronskim nadzorom. Nosio je nanogicu zbog ranije presude za prevaru. Tako je Brian za svaki izlazak morao da dobije specijalnu dozvolu od policije, koju je tražio i 1. januara. U nedelju 1. januara 2023. godine Walsh je tražio da između 15 i 21 čas odbaci svoju majku. Walsh je rekao istražiteljima da njegova majka je nedavno operisala kataraktu i da zbog toga boravila je kod njega kako bi mogao da joj se nađe pri ruci. Walsh je rekao da planirao je da u navedeno vreme odveze majku. Međutim, tokom razgovora sa policijom, Walsh je rekao da majka od operacije se oporavila brže nego što je se očekivalo i da se sama odvezla svojoj kući. Ipak odlučio je da to vreme iskoristi, tako da otišao je da kupio je namirnice, naveo je policajac u svojoj izjavi. Kasnijom analizom njegovog kretanja utvrđeno je da Walsh nije odlazio na mjesta na koja je rekao da je bio, što su dokazali snimci sa sigurnosnih kamera. Ne treba zaboraviti da su američki fotoreporteri u danima dok se još tragalo za Anom i dok još nije bilo indicija da je ubijena, fotografisali Brianovu majku Dianu u blizini kuće u Cohassetu. Šta je tamo radila imajući u vidu da njen sin tamo bio je optužen za ometanje policijske istrage nije još poznato. Ne zna se još uvijek da li je bilo kakvu ulogu imala u ovom zločinu. Tačnije, vrlo je malo informacija iz njenog života. Poznato sem da je reč o veoma imućnoj ženi i da narušenog je zdravlja i da živi u luksuznom stambenom kompleksu u blizini Cohasseta.